Predsjednik Liberalne partije Andrija Popović saopštio je da je nezadovoljan realizacijom koalicionog sporazuma sa DPS-om. On je na otvaranju kancelarije te partije u Pljevljima podsjetio da su liberali ispunili sve obaveze iz predizbornog i postizbornog koalicionog sporazuma. Opštinski odbor Liberalne partije u Pljevljima konačno je danas dobio prostorije u kojoj će biti smješteno sjedište te partije, a to je za pljevaljske liberale izuzetno značajno. Nadam se da ćemo kao odbor raditi za dobro ovog grada i za dobro svakog pojedinca koji živi u Pljevljima. Otvaranju kancelarije Liberalne partije prisustvovali su predstavnici svih političkih partija u Pljevljima. Nadamo se da ćemo u buduće iskreno sa njima sarađivati na onim projektima i onim zadacima koji su za dobrobit građana Pljevalja. Nadam se da će djelovanje Liberalne partije, a i nas srpskih radikala ići najviše na dobrobit građana Pljevalja i Crne Gore isto. A što će doprinijeti boljem parlamentarnom životu Pljevalja i Crne Gore. Liberalna partija želi da ojača partijsku infrastrukturu i na sjeveru, ukazao je njen predsjednik Andrija Popović. Imamo ambiciju da ponovo, kao nekad, liberali imaju kancelarije i u Rožajima, u Plavu, Gusinju, Beranama. Kolegijum predsjedništva Liberalne partije razmatrao je danas u Pljevljima i informaciju o sprovođenju koalicionog sporazuma sa DPS-om. Naravno, nismo mi ni danas donijeli neku odluku o tim, da kažemo, drastičnim rezovima i izlasku iz koalicije. Čudi nas sva ta situacija jer Liberalna partija je ispunila sve obaveze iz tog predizbornog koalicionog sporazuma. Popović podsjeća da je Liberalna partija ispunila sve obaveze i iz postizbornog sporazuma i da je na predsjedničkim izborima podržala kandidata DPS-a Filipa Vujanovića.